U opštoj bolnici u Užicu trenutno je hospitalizovano 111 COVID pacijenata, a od tog broja 14 najtežih bolesnika priključeno je na respiratore, prenosi agencija RINA. U bolnici u Krčagovu je 109 COVID pacijenata sa srednje teškom i lakšom kliničkom slikom. Broj hospitalizovanih u bolnici u Priboju, koja je i dalje u COVID režimu, je 59, a 6 pacijenata priključeno je na mehaničku ventilaciju. U Požeškoj bolnici smešteno je 50 COVID pacijenata, a u Prijepolju 11. Na teritoriji Zlatiborskog okruga u protekla 24 sata pregledano je 611 pacijenata, zabeleženo je 28 prijema i 24 otpusta na kućno lečenje.